zabilježio imam Šeker Al-Herawi u svome dijelu Lađajbul Garibe, da je Hamza ibn Habib Zijat Tejmi, poznati karija Hamza, da jedne prilike bio u jednoj musafirhani, sjedio, kaže i prilaze mi dva šeitana. Pa jedan kaže drugom, hajmo, kaže ovome, kaže što obučava ljude Kur'anu, hajmo ga, kaže sad. Hajmo mu sad uraditi to i to, hajmo ga uznemiriti. Kaže mu ovaj drugi njegov, Jaran, malo pametniji od njega, kaže, nemoj, kaže, mani ga se, ostaje ga na miru, kaže. Kaže, pa mi prilaze i ja, kaže, počnem učiti ajet u kome je uzvišen Allah, kaže, šehid Allah, ennehu la ilaha illa huva, wal melaiketu, wa ulu la ilmi ka imen bil qist, la ilaha illa huva, la azizu l-hakim. Ajet sura Ali Imran. Pa mu ovaj drugi kaže, eto vidiš kaže, šta si napravio. Kaže, samo te Allah ponizio, kaže, a kaže, mene što stiče, kaže, ja ću pored njega boraviti do sabaha i ja ga čuvam. Stražari pored njega i čuva ga. Čime? Jednim ajetom. Jednim ajetom. Uči taj ajet i ubijeđen u njegovo značenje, a ko bi bio drugi ubijeđen ako ne biti Hamza, koji je imam za Kur'an. Kaže poslanik, ali kad od vas neko, kod Isu Ebu Sidel Hudri, kod muslima, kaže, kad od vas neko zijeva, neka zatvori usta. Kaže, šeitan ulazi u usta. Zaštita. Zašto da ne uđe u kuću? Zašto da ne jede s tobom, da ne pije, da ne spava s tobom? Zašto da ne uđe u usta? Kaže, kad neko od vas ujutru ustane, neka ispere nos tri puta. Hadis kod Buhari kod muslima. Tri puta neka ispere, kaže, šeitan boravi na zdravi. Kako da ga sakotarišeš? Rekao u hadisu Safije, kaže, šeitan kola vašim tijelom kao što cirkulira krv. Onima sahabima, kad su vidjeli poslanika sa Safijom, da je sam, da stoji na vratima džamije. Kaže, ja sam se, kaže, pobojio kada Allah ne ubaci, da šeitan ne ubaci u vaša srca nešto. Jer ubaciti u srce, da ti pomisliš o poslaniku, sa osrednjem, nešto neprimjerno, a to je, ne da će, nema veće, ne treba ti drugo. Kaže, da budete propašteni. Došao je Osman ibn Abil As, došao je kod poslanika, sa osrednjem, kaže, Allaho poslanič, kaže, ja sve što naučio iz Kur'ana, ja zaboravim. Pa me, kaže, udario ovako blago. Po prsima, kaže. Kaže, o šeitanu, kaže, izlazi iz Osmanovih prsa. Kaže, pa nikad više nisam ništa zaboravio iz Kur'ana. To je najjače, što je najjači dokaz onima koji udaraju pacijente. Ovako da je poslanik udario šta? Po prsima. Izlazi, kaže, iz Osmanovi šta? Prsa. Analogno tome, tom udarcu se koristi bezbol palica. Koristi se gnječenje, davljenje pacijenta, nogom pritisne ovdje, nogom u grlo, ovako pritisne ga. Ljudi su me zvali, pričali, doživljaje, znači šta su proživjeli kod prilikom liječenja, ovaj nespominjeni ko je liječio ni šta je, ali događaji koji, ako su tačni, ne znam ko je čovjek, ja ne znam ko je Hatif. Ja čujem glas, ne znam ko je, ali ako je to tačno, Boga valja stati pred Allah. Poigravati se ljudskim razumima, i žene trudne pritiskati stomak i ovaj daviti ljude i udarati ovaj udarati pacijenta smiješ uz dva uslova: da pacijent ne osjeti udarce nikako, ništa osjetio nije, i da nikakvi tragova nema tragova, nema masnica. I on kada se probudi, kako je radio Ibn Tejmije, probudi se pacijent, Ibn Tejmije udarao, on je bio od onih koji su udarali, probudi se pacijent, kaže, niko mene dirnuo nije, nema nikakvih tragova, nema ništa, kaže, devu da je udarao, tako deva bi
crkla, ne bi izdržala. A na njemu nema ništa. Ali kad ti čovjek uslika ovako masnice, pošeli to. Držati se krugova u kojima su djelovali veliki učenjaci i kako shvatali, razumijevali, to je spas. Kaže Malik ibn Dinar, kaže šeitan, kaže bježi od čovjeka, kao što je govorio Mujahid. Kaže, šeitan se boji vas kao što svi bojite njega. Koliko ti strahuješ od šeitana, tako si on tebe boji, tvoje dove, i tvoga imana, i tvoje... Ne može pred poslanik je jednog dana si bio u Mekki, u hadisu ibn Abbas, kod Buharije, i učio je suru Neđm. I na kraju sure Neđm ima šta? Šta ima? Na kraju sure ima nešto posebno. A? Seđda. Ej, ima seđda. Pa je učinio seđdu. Kaže, pa su sa njim učinili seđdu i mušrici, i ljudi koji su bili muslimani, i džini, svi. Više, pazite, mušrici, svi kad su čuli, fesčudu lillahi wa abudu, svi su. Nije više to bio pitanje ovog izbora. Kolika je snaga vjernika Kur'anom?